Puta, certo, robot. Gotovo, pazi, ima mina gore na podu. Evo ti majku da sam. Odakle, šta je? Pa iz pičke, vata. Imaš na armore? Ne imam. Evo. Evo ti maska. Ne, šta se ljudi ima? Evo ga, evo ga. Snajper, pazi. Puta, jedan, pusti, dva. Neka, neka, imam da se diš. Zove se ljudi. Bob, ne valja ovo. Bravo. GG, jel? GG. Ajde ljudi, lako, čujemo se. Ajde. Čuvajte se. Evo, samo da poleti. Ajde, samo da vidimo, ja. Ukol, krivi tu stajite. Šest. Evo, dobro ste.